samo zahvalila u ime Saveza jevrijskih opština Srbije i jevrijske opštine Niš na onome što grad Pirot radi već godinama, te sećanje na Jevreje koji su nekad ovdje živjeli i ova komemoracija. Južno istočno dograda je jedina koja se godinama odvija. Ja sam uvek doživotno zahvalna gradu Pirotu na tome. Ovo su pod jedan uvek emocije, gdje god se našli, ali ovo je i jedna dobra saradnja koja nama znači kao podstrek da ipak neko misli na te ubijene i sećanje na žrtve. I na Piroćance koji su, Jevreje Piroćance koji su do smrti živeli sa, ono, na ustama je Pirot pisalo i dalje.